Vjera u svevišnjeg gospodara Dželle Dželaluhu, ona je ta koja pokreće čovjeka. Mi smo u zadnje vrijeme stalno čujemo kako treba da odvojimo vjeru od politike i države i neki bi htjeli da mi samo u džami govorimo kako se uzima abdest i da stalno oko toga se vrtimo. Oni nisu u pravu. Nisu u pravu oni koji bi da vjeru zatvore u džamiju i privatne kuće, bez prava da aktivno učestvuju u životu, u društvu i zajednici i državi. Kako bi koji bi tako da razdvoje vjeru i državu ili vjeru i politiku, koji bi tako da se petljaju u živote ljudi, a time i vjernika, i vjernici su ljudi. I njima je kao drugima pripada pravo na svaki pedalj ove zemlje. I imaju pravo da žive u miru, slobodi, blagostanju, toleranciji. I vjernici su ti koji pribeđuju svojoj državi, koji je vole, koji su je branili, koji bi opet branili. I koji će, kao i svaki savjestan i odgovoran građanin, podržati i stati na stranu dobra i korisnog, ali koji će isto tako biti među prvima koji će reagovati na ono što je loše i što je štetno. Vjernik mora reagovati kako bi se stanje popravilo i tu obavezu mu niko, ama baš niko ne može oduzeti. Umjesto napada na dobronamjerne kritike, bilo bi bolje s druge strane da iskažu zahvalnost na ukazanim greškama i propustima, a ne stalno da ponavljaju, da ne kažem papagajski, razdvojite vjeru od politike. Draga braćo i sestre, vjera je život, kompletan život. A kod nas je ovdje politika ta koja se igra našim životima. Pa kako da šutimo na nesigurnost na našim ulicama? Jer treba da šutimo na mito i korupciju? Jer treba da šutimo na razne oblike nepravde? Jer treba da šutimo kada političari imaju visoke plaće i primanja, kada su im telefonski računi po 4-5 hiljada maraka? Kada kupuju nova automobile po stotinama hiljada maraka, jel treba da šutimo? Jel treba da šutimo kada se zapošljavaju po partijskim ili rodbinskim vezama ili po šteli, što bi to najbolji narod rekao? Kada kompetentni nemaju prilike, jel treba je tada da šutimo? Mnogo je tih pitanja koje vam postavljamo, jel treba da šutimo? Nećemo i ne smijemo da šutimo i nije miješanje u politiku kada savjetujemo i kada pozivamo kur'anski ajet inna Allahi amuruku an tu'addu l'amanati ila ahliha. Allah doista naređuje da se odgovorne funkcije daju onima koji ih mogu nositi. Jer Allahu poslanik alejhi selam kaže, ako postavite nekog čovjeka na neku funkciju samo radi rodbinskih veza ili prijateljstva, a ima oni koji su preći, teško i jednom i drugom. Nije u miješanju u politiku, draga braćo, kada savjetujemo i upozoravamo ljude na opasnost mita i korupcije. Jer Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam upozorava na prokletstvo onoga koji daje, koji uzima i koji posreduje u mitu i korupciji. Nije miješanje u politiku kada savjetujemo i tražimo da se domaćinski odnose u trošenju budžetskih sredstava, kada im pomenjemo i podsjećamo na veliku uzreti Omera, halifu islamske države koji je imao dvije svijeće,
jednu za svoje privatne stvari, a drugu koju bi palio kada bi radio državne poslove. Nije miješanje u politiku kada savjetujemo i tražimo da se pred zakonom svi isti i da nema povlašteni i da je lopovu i kriminalcu mjesto u zatvoru, mako to on bio, jer nas Kur'an Kerim savjetuje, o vi koji vjerujete, kada svjedočite, istinu govorite, pa makar to bilo i protiv tvojih najbližih. Nije miješanje u politiku kada tražimo od političara da stvaraju ambijent za zapošljavanje mladih, kako bi ih ohrabrili da ostanu u svojoj domovini, kako bi ih ohrabrili na sklapanje brakova i rađanje djece. Nije miješanje u politiku kada savjetujemo da majke sa četvero više djece imaju pravo na stalna primanja, najniže penzije, ako želimo da riješimo problem nataliteta. Barom to može kanton po kanton. Evo, Sarajevski kanton se hvali da ima najveći budžet. Neka krenu oni. Nije miješanje u politiku, draga braćo i sestre, kada se borimo za bosanski jezik, kada se borimo da naša djeca u manjem entitetu i Hercegovini imaju ista prava. U nekim mjestima im čak ne dozvoljavaju da se zajedno voze sa drugom djecom druge nacionalnosti. Nije miješanje u politiku kada želimo da očuvamo dostojanstvo naše borbe i naših šehida, koji su dali živote za opstanak naroda i države. I treba pomoći borcima u njihovim pravima, ali iskreno, a ne da se oni iskorištavaju za neke druge stvari. Nije miješanje u politiku kada savjetujemo naš narod da vijesti koje im dolaze dobro ih provjeravaju, jer dosta je oni koji sebe nazivaju novinarima, koji samo neredi smutnju siju i koji se stavili u različite tabore. Mnogo je drugih pitanja, kao što je pitanje kada govorimo da se mora uzmati onaj račun kada kupite nešto i da moramo kupovati domaće, nije to miješanje u politiku. To je razvijanje svijesti o sebi i svome. Kada govorimo o računima, imate hadis Allahova poslanika alejhi selam kada kaže: pomozite zalimu i mazlumu, pomozite onome koji čini nepravdu i kome se čini nepravda. To kaže Allahov poslaniče: dobro onome kome je učinjena nepravda. Ali kako da pomognemo onome koji čini nepravdu? Spriječite ga da čini nepravdu. Svi oni koji ne izdaju račune koje je država propisala, ne uplaćuju PDV, kojim se kasnije dijeli šehijskim i svim drugim korisnicima, to je krađa, draga braćo. Hraniš svoju porodicu haramu, svjesno. E mi mu pomozimo da to ne radi, tako što ćemo za svako što kupimo tražiti račun. To je naša obaveza, draga braćo. Na sve ove stvari i mnoge druge koje vi znate, naša je obaveza da reagujemo. I prvenstvena uloga jeste da reaguje, jeste ulema, jesu imami. I većina imama je svjesna odgovornosti svake riječi koja se izgovori, i svjesni odgovornosti mimbera sa koje poručuju i kojim govore. Molimo svevišnjeg gospodara Dželle Dželaluhu da nam svemu u tome pomogne. A što reče da je moj ahba malo prije, Allah nam pomaže, samo što mi to nećemo da vidimo. Ali budimo spremni da mi od sebe damo nešto. I na jedinstvo, i na snagu, i na sve ove stvari koje smo spominjali.
Polako nam se približava Mubarek mjesec Ramazan. Četvrtak 22. marta u Ferhadiji džami će biti proučen mevlud posle akšam namaza. To je prva Mubarek noć. I polako se, draga braćo, pripremati za Ramazan. Na izlazu ćete imati priliku da kupite novi broj preporoda, a u prošloj sergiji koja je bila na pozivu Resul Leme za naše povratnike skupljeno je 2300 maraka. Da vas svevišnji gospodar žele želarno svakoj toj marci nagradi. Ala inna hasana kelam ablaga nizam kelam Allah malikil aziz al alam kema kala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nadmul Qur'an. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.